Eselam alejkum i dobroveče, pratite vijesti. Evropska unija donirala dva respiratora kantonalnoj bolnici Zenica. Općina Kakanj za potrebe mješovite srednje škole kupila simulator vožnje. Evropska unija stambeno osigurala 2700 osoba širom Bosne i Hercegovine. Počeo treći i četvrti val ažuriranja statističkog okvira uzorka u Bosni i Hercegovini. Obzirom da su na području općine Kakanj registrovani novi slučajevi zaraze koronavirusom, iz Doma zdravlja Kakanj građane pozivaju da obavezno primjenjuju mjere zaštite zbog sopstvenog zdravlja i zdravlja ljudi s kojima kontaktiraju. Iz Doma zdravlja na posebnu pažnju pozivaju kada se obavlja neki posao u BH Telekomu, termoelektrani Kakanj i fudbalskom klubu Mladost, jer su u ovim organizacijama registrovani slučajevi infekcije. Dom zdravlja će i u narednim danima provoditi sve neophodne mjere i radnje koje za cilj imaju sprečavanje širenja koronavirusa na području općine Kakanj. Kantonalnoj bolnici Zenica danas su uručena dva respiratora koji su donacija Evropske unije. Respiratori će u velikoj mjeri olakšati liječenje pacijenata u ovoj ustanovi. Vrijednost današnje donacije iznosi 88.000 konvertibilnih maraka, a Evropska unija planira i drugim kantonima donirati medicinsku opremu za zdravstvene ustanove. Zdravstveni sistem Zeničko-dobojskog kantona od početka pandemije radi na nabavci respiratora i druge neophodne medicinske opreme. Danas uručeni respiratori bit će od velikog značaja za kantonalnu bolnicu Zenica i tretman pacijenata. Svi smo svjedoci ovog pogoršanja epidemiološke situacije svaki dan i na neki način se ostvaruju naše predviđanja da stvari neće ići baš tako jednostavno lako kako se neki nadali. I mi ćemo i sa izgradnjom ove intenzivne njege i sa opremanje nje sa ovim novim respiratorima sigurno biti spremni. I svaka ovakva pomoć je dobro došla i mi smo izuzetno zahvalni Evropskoj uniji koja je prepoznala naše potrebe i evo uvrstila nas u zdravstvene ustanove koje treba da dobiju ovakvu vrstu opreme za tretman COVID pozitivnih pacijenata. Da kažem da je ovo jedan nastavak dobre suradnje koja treba da bude primjer i ostalim sredinama, da se na ovaj način transparentno, vrlo povoljno domaćinski troše mala sredstva s kojim smo mi raspolagali i siguran sam da će i ova današnja donacija da je stigla u prave ruke koja će omogućiti zdravstvenom sektoru Zeničko-dobojskog kantona da nastavi pružati kvalitetnu zdravstvenu uslugu. Donacija respiratora realizovana je u sklopu sporazuma potpisanog od strane kantonalne vlade i UNDP-a za nabavku medicinske i zaštitne opreme. Dio je to nastojanja vlade kantona da odgovori izazovima pandemije koronavirusa. Da se zaista borimo za zdravlje svakog čovjeka, a različitim privrednim aktivnostima, odnosno poticajima, se borimo za svako radno mjesto. I evo, meni je kao i premijeru i kao čovjeku posebno drago što imamo takav sporazum gdje smo utrošili sredstva naših građana, a istovremeno smo ih oplemenili i evo dobili opremu koja je u ovim momentima jako bitna i u stvari nužna za liječenje ovih pacijenata. Kantonalna bolnica Zenica u dosadašnjem tretmanu pacijenata pozitivnih na koronavirus nije imala potrebe za respiratorima. Ova je zdravstvena ustanova imala potpisane ugovore za još 7 respiratora, ali će biti isporučena samo 2 jer dobavljač nije u mogućnosti ispuniti ugovorne obaveze. Načelnik općine Kakanj Aldin Šljivo sa saradnicima posjetio je danas mješovitu srednju školu u Kaknju i tom je prilikom učenicima ove škole zvanično uručio simulator vožnje. U školi je upriličen i sastanak sa direktorom ove obrazovne ustanove te predstavnicima Biroa za zapošljavanje i Udruženja poslodavaca općine Kakanj. Tema sastanka bila je aktuelna problematika i planovi škole za naredni period, razmatranje i utvrđivanje deficitarnih zanimanja na području općine Kakanj, te iznalaženje stimulativnih mjera za obrazovanje budućih srednjoškolaca za zanimanja koja nedostaju u općini Kakanj. Znate i sami da je općina Kakanj prije godinu dana pokrenula priču oko stipendiranja deficitarnih zanimanja studenata i učenika koji studiraju takva zanimanja. Prošle godine smo pokrenuli tu priču, ove godine se treba nastaviti i evo na ovom sastanku će biti pored predstavnika općine, bit će predstavnici udruženja privrednika, predstavnici biroa za zapošljavanje i predstavnici škola s područja općine. Moramo imati sinhronizaciju tih institucija kako bi imali i došli do tog nekog zajedničkog sadržioca koji će polučiti dobre rezultate, koji će polučiti za 3, 4, 5 godina ona zanimanja koja su nam neophodna.
Općina Kakanj kupila je simulator vožnje s pratećim elementima i pripadajućim kablovima za potrebe mješovite srednje škole Kakanj. Simulator je još u februaru predat školi na korištenje, a danas, nakon što su se stekli uslovi, izvršeno je i zvanično uručenje ovog uređaja za učenike koji odaberu smjer vozača motornih vozila. Mnogo će nam pomoći, jer, na primjer, već ovdje možemo simulirati na vožnju kamiona, što, na primjer, kad dođemo sad na obuku vožnje i ostalo, možemo već znati neke dijelove vozila, kako se kreće, kako koji mehanizam na vozilu radi, možemo već simulirati neku vožnju, bit će nam olakšane komande vozila. Mnogo ćemo pomoći učenicima naše saobraćajne struke za obavljanje praktične nastave. Do sad škola nije imala ni jedan simulator, to sad posjetuju autoškole u krugu svojih firmi. I evo, imali smo priliku da vidimo prezentaciju koju je odradio jedan učenik naše škole i to će biti, na, ako Bog da, za narednu školsku 2020-2021. godinu, gdje će učenici trećeg S odjeljenja, dakle završni odjeljenja, njih ima oko 16 učenika. Dakle, skupa sa nastavnikom praktične nastave i skupa sa inženjerima saobraćajne struke. Evo, ovo je naš skromni doprinos, nadamo se naravno da će služiti svrsi. Vrijednost ove opreme je oko 6300 konvertibilnih maraka sa PDV-om. Ono što je važno naglasiti jeste svakako da nije ovo jedini i prva donacija općine Kakanj, bilo je ono i ranije, ali zaista nam je drago da ona dolazi na inicijativu škola. Saradnja škole sa službom za zapošljavanje, ali i udruženjem poslodavaca općine Kakanj pokazala se uspješnom, pa će ona i u budućnosti biti nastavljena. Udruženje poslodavaca već neko vrijeme u saradnji sa općinom pokušava utjecati na ove edukativne programe u našoj općini i u našem okruženju, kako bi se poboljšao kvalitet radne snage i kako bi naša radna snaga ili budućnost bila kvalitetnija i bolja. Ovo je jedan od tih projekata koji cilja na poboljšanje kvaliteta radne snage. Mi već duži period vremena u raznim sastancima i saradnjom gledamo da nekako predlažemo razne mjere koje će dovesti do tog poboljšanja, jer svakako svim poslodavcima na općini Kakanj u interesu da imaju jedan dobar i kvalitetan kadar. Da bi učenici imali kvalitetno obrazovanje, važna je komunikacija između relevantnih institucija koje trebaju da predlažu zdrave ideje. Samo takve ideje mogu se uspješno realizovati, a općina Kakanj će i u budućnosti pomagati kakanjskim školama kako bi se učenicima osigurali što bolji uslovi za učenje i boravak u školi. Poručeno je sa održanog sastanka. Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine u saradnji sa entitetskim zavodima za statistiku tokom jula i augusta provodi treći i četvrti val ažuriranja master okvira uzorka za statistička istraživanja bazirana na domaćinstvima. Za potrebe ažuriranja akreditovani anketari i kontrolori popisuju domaćinstva u odabranom uzorku popisnih krugova sa krajnjim ciljem da se poveća obim i kvalitet statističkih podataka u Bosni i Hercegovini, kao i njihovo dalje usklađivanje sa evropskim standardima. Ova aktivnost se realizuje kroz projekat Podrška statističkom sistemu Bosne i Hercegovine za pripremu glavnog okvira za uzorak uz financijsku podršku delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Svrha projekta je da se dobiju novi statistički okvir uzorka za istraživanja bazirana na domaćinstvima. U okviru programa za oporavak od poplava, stambeno zbrinjavanje, koji finansira Evropska unija sa 12,5 miliona eura bespovratnih sredstava, više od 2700 osoba iz 45 općine gradova u Bosni i Hercegovini je stambeno zbrinuto, dok su 204 porodice primile pakete pomoći s ciljem ekonomskog osnaživanja. Izgrađeno je 335 novih kuća, dok je skoro 600 stambenih jedinica sanirano, čime su stvoreni adekvatni životni uslovi za socijalno i ekonomski najugroženija domaćinstva, koja nisu bila u mogućnosti da se samostalno oporave. Porodice koje su ispunile uslove za dodatnu ekonomsku podršku, njih 204, dobile su priliku da u skladu sa svojim kapacitetima i potrebama osiguraju održive i stabilne izvore prihoda za sebe i svoje najbliže kroz poljoprivrednu proizvodnju ili samozapošljavanje, saopćeno je iz UNDP-a.
Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je donio odluku o urgentnom izdvajanju 100.000 konvertibilnih maraka za podršku medicinskim timovima koji će iz Bosne i Hercegovine biti upućeni u Sandžak kako bi pomogli tamošnjim medicinskim radnicima u suzbijanju širenja koronavirusa. Vanrednom sjednicom predsjedavao je Reisu Ulema Husein Efendija Kavazović, a Rijaset je također donio odluku da se u svim džamijama u domovini i domovinskim zemljama i bošnjačkoj dijaspori ovog petka organizuje sergija za podršku Sandžaku u borbi protiv koronavirusa. Direktor Instituta za javno zdravlje Crne Gore Boban Mugoša pojasnio je zašto su vlasti ove države bezuslovno, odnosno bez bilo kakvih mjera za države Evropske unije, poput Španije, otvorile granicu u odnosu, na primjer, na susjednu zemlju Bosnu i Hercegovinu. Mugoša je istakao da je Crna Gora otvorila granice za države Evropske unije, te objasnio da je mogućnost da državljani regiona putovanjima ugroze Evropsku uniju mala, dok je mogućnost da ugroze Crnu Goru velika. Građani Bosne i Hercegovine u Crnu Goru mogu i uz serološki test koji je mnogo jeftiniji. Njemački zvaničnici donijeli su odluku kojim zemljama će otvoriti svoje granice bez ikakvih restrikcija. Prema ovoj listi, samo za državljane 8 zemalja dozvoljen je prelazak njemačke granice bez negativnog testa na koronavirus ili obaveze samoizolacije, a među njima je i Crna Gora. Druge zemlje kojima Njemačka već od danas otvara granice bez restrikcija su Australija, Gruzija, Kanada, Novi Zeland, Tajland, Tunis i Urugvaj. Crna Gora jedina je zemlja iz naše regije kojoj Njemačka otvara svoje granice. Iz ambasade Bosne i Hercegovine u Njemačkoj stigle su informacije kako će se iz Bosne i Hercegovine moći ući u Njemačku uz negativan PCR test ili karantin. Ranije njemačke vlasti nisu priznavale PCR test urađen u Bosni i Hercegovini. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.